Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u Ženevi, gde učestvuje na obeležavanju 70 godina postojanja Evropske organizacije za nuklearna istraživanja CERN. Zahvala sam ljubaznim domaćinima na srdačnom dočeku. Sa velikim nestrpljenjem očekujem prezentaciju generalne direktorke CERN-a Fabiole Gianotti, koja će nam govoriti o budućnosti najveće naučne laboratorije na svetu, napisao je Vučić na svom Instagram nalogu. Predsednik Vučić obišao je veliki hadronski sudarač, ogromni akcelerator čestica koji se nalazi na dubini od 87 metara ispod zemlje u mestu Sesi blizu francusko-švajcarske granice. Zajedno sa predsednikom Vučićem u obilasku bili su ministarka nauke, inovacija i tehnološkog razvoja Jelena Begović kao i srpska delegacija. Sutra, 2. oktobra, počinju radovi kompletne rekonstrukcije ulica Jana Sikore i Šafarikove u Staroj Pazovi, koje će tokom izvođenja radova biti zatvorene za saobraćaj, saznajemo u javno-komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović rekla je da je povećanje zarada prosvetnih radnika od 12% u januaru maksimum. Ona je dodala da su prosvetari zainteresovani za to kako će znanja uvećavati i prilagođavati deci. Sad su plate veće nego do sada i pozivam ih da dalje kroz dijalog tražimo najbolje rešenje, rekla je ona i podsjetila da je danas početna plata u prosveti 94% prosečne plate u Srbiji i da je cilj da se u 2025. izjednače. U ovom trenutku nema finansijskih mogućnosti da povećanje bude veće od 12%. Mislimo da treba više, ali u ovom trenutku to nije moguće, rekla je Đukić-Dejanović. Radio Beograd, prvi elektronski medij na Balkanu, proslavio je 100. rođendan svečanom akademijom iz veka u vek. Značajan datum je i za javni servis, jer je iz radija izrasla televizija, današnji RTS. Radio Beograd je među najstarijim u Evropi. Radio Pariz počeo je emitovanje samo 6 meseci ranije, a istog dana kada i Radio Beograd prvi put se oglasio i Radio Beč. Povodom značajnog jubileja upriličena je svečana akademija iz poznate kamene sale. Na akademiji je uručeno priznanje Zlatni mikrofon Nebojši Nikoliću sa Radio Beograda 1 i Kseniji Stevanović sa Radio Beograda 3. Pored direktora Milana Nedića, na akademiji su govorili jedan od najstarijih novinara Miloš Jeftić, patrijarh srpski Porfirije i ministar informisanja i telekomunikacija u vladi Srbije Dejan Ristić. Član karate kluba Mladost Đorđe Grubić učestvuje na završnim pripremama reprezentacije Srbije koje se održavaju u Republičkom zavodu za sport na Košutnjaku u Beogradu. Pripreme traju od danas do 4. oktobra i predstavljaju ključni deo priprema za svetsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađe seniore. Svetsko prvenstvo će se održati u Veneciji od 8. do 13. oktobra, gde će Grubić, kao jedan od najperspektivnijih članova kluba, nastupiti u kategoriji mlađi seniori do 75 kg. Sutra, posle hladnog i vedrog jutra, tokom dana malo i umereno oblačno i toplije. Najniža jutarnja temperatura do 10 stepeni, najviša dnevna sutra do 25. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno.